Šef evropske diplomatije Josep Borrell pozvao je zemlje Evropske unije da dozvole napade zapadnim oružjem na aerodrome i lanserne platforme u Rusiji. Također sam ponovio svoj poziv da se dozvoli Ukrajini da gađa aerodrome i lanserne platforme u Rusiji zapadnim oružjem. Neka Ukrajina gađa strelce, a ne samo strele, napisao je Borrell na svom blogu. On je istovremeno napomenuo da se ne slažu svi u EU sa tom merom. Međutim, obećali smo da ćemo podržavati Ukrajinu svim potrebnim sredstvima koliko god bude potrebno, a energetski front će biti odlučujući ove zime, dodao je Borrell, prenose mediji.